Radnička 22 preko puta Ade. Telefon 3538555. Klub malog fudbala Mašinac i pre poslednjeg kola obezbedio je prvo mesto u prvenstvu zapadne grupe druge lige, a time i učešće u baražu za plasman u elitnu ligu srpskog futsala. U meču 13. kola, koji je odigran u sali druge Kragujevačke gimnazije, Mašinac je savladao bivšeg elitnog ligaša Bajinu Baštu sa 5:3. Do pobede Kragujevački tim je došao na težak način, jer su gosti posle nepunih 5 minuta imali vođstvo od 2:0. Ipak, do odlaska na odmor, rezultat je bio izjednačen, da bi u drugom delu Bajina Bašta ponovo došlo do prednosti, ovoga puta 3:2. Pobeda je obezbeđena u samom finišu, tačnije u poslednjih 5 minuta, čime je obezbeđeno prvo mesto na kraju ligaškog dela. Rivali Mašincu u borbi za plasman u najviši rang bit će niški Wintersport, beogradski Konjarnik i predstavnik Vojvodine, s obzirom da je prvoplasirani Tango odustao od dalje borbe. Igraće se liga po dvokružnom sistemu, a u prvu futsal ligu Srbije će dve najuspešnije ekipe posle 6 kola baraža. Kragujevački strelac Milutin Stefanović osvojio je drugo mesto na velikom turniru u Dortmundu u gađanju vazdušnom puškom. Takmičenje u Dortmundu je jedno od najprestižnijih u svetu, a do srebrnog odličja strelac kluba Čikamata došao je sa rezultatom od 697,1 kruga, a zanimljivo je da je Stefanović u finale ušao tek posle raspucavanja dodatnih 5 dijabola u kojem je učestvovao sa Italijanom Enrikom Papalardom. U finalu kragujevački strelac imao fantastičan rezultat od 105,1 kruga, zahvaljujući kome je sa 8. pozicije uspeo da takmičenje završi na drugom mestu. Prethodno, na istom takmičenju, Stefanović je osvojio 29. mesto u trostavu sa 1146, dok je u gađanju malokalibarskom puškom u ležećem stavu osvojio 36. mesto sa 591 krugom. Pri samom kraju sezone još jednom je zablistala skijašica Nevena Ignjatović, članica kragujevačkog kluba Radnički Elit. Ona je osvojila 3. mesto na FIS trci u slalomu, koja je održana na sloveneškom Pohorju. Bolje od nje bile su samo domaća takmičarka Eli Put, koja je bila najbrža, kao i drugoplasirana Ruskinja Ana Sorokina. Polufinalna serija play-offa odbojkaške Viner Štediše lige počeće u nedelju 3. aprila. Kao što je poznato, za ulazak u finale bore se Partizan i Radnički Kredit Banka, odnosno Vojvodina i Crvena Zvezda. U odlučujuću seriju za titul prvaka će ekipe koje prve ostvare 3 pobede, a prednost domaćeg terena imaće Partizan i Vojvodina. Drugi mečevi na programu su u četvrtak 7. aprila, a potom se serija seli u Kragujevac i na teren Crvene Zvezde. Zaigrajte i vi za Radnički. Obezbedite svoje mesto na zapadnoj tribini. Sezonska ulaznica samo 1000 dinara. Klub je snažan onoliko koliko ima članova. Donesi srce na stadion i navijaj za Radnički. Kragujevac za uvek ostaće u srcima svih nas. Iako su se tokom poslednjih dana pojavile i pojedine dezinformacije, sada je sasvim izvesno da će Kragujevac ponovo ugostiti najbolje evropske driftere. Na poznatoj stazi, pored nekadašnje zastavine medicine rada, nastupit će, kako se očekuje, rekordan broj učesnika, a njih 42 učestvovalo je na trci prošle godine. Zvanični trening i prvi deo kvalifikacija održat će se 7. maja, a finale je na programu dan kasnije.
Također, baš kao i u ranijim prilikama, posjetiocima će biti omogućeni i dodatni izuzetno atraktivni sadržaj, a pokrovitelj manifestacije grad Kragujevac, s obzirom da se ona održava tokom dana kada se obeležava Đurđevdan, dan grada. Posle tri uzastopne pobjede na startu prolećnog dijela prvenstva u prvoj ligi, fudbalere Radničkog očekuje derbi utakmica sa Banatom iz Zrenjanina. Biće to duel bivših članova elitne lige koji imaju želju da se na kraju sezone vrate u rang u kome su se nekada takmičili. Trenutno kragujevački prvoligaš zauzima drugo mesto na tabeli, koje na kraju omogućuje ostvarenje želja sa 6 bodova više u odnosu na četvrtoplasirani Banat. Za ovu utakmicu vlada veliko interesovanje u cijeloj Srbiji, tako da se može očekivati najveća posjeta u dosadašnjem dijelu prolećne polusezone. Prema rečima Darka Stojanovića, generalnog sekretara Radničkog, pripreme za organizaciju ovog meča su u veliku toku, sve sa ciljem da derbi utakmica 21. kola prve lige protekne na najvišem mogućem nivou i bez ikakvih problema. U taboru domaćina predstojećeg meča smatraju da samo pobjeda u duelu sa Zrenjanincima vodi ka ostvarenju cilja, čime bi i prethodno osvojeni bodovi u Sremskoj Mitrovici još više dobili na značaju. Samo je jedan cilj, Superliga. Na drugi dom je stadion. Svaki bod je važan. Zato dođite na derbi 21. kola prve lige Radnički Banat. Praga, snaga, srce, čas, za Radnički ja navijam. Nedelja, 3. april, 15 časova, stadion Čikadača. Kragujevac za ove, ostaće u srcima svih nas. Ponesi srce, dođi na stadion i navijaj za Radnički.